Mogu da kažem sa ponosom da smo mnoge simbole našeg grada obnovili, dali mu novo ruho i dali novi život. Dakle, tu mislim i na gradski kej, i na omladinski stadion, i na bazen, ali i na tvrđavu koja je zaista simbol grada od ulaska u grad i svedoči o istoriji našeg grada. Zahvaljujem se ministru Popoviću koji je danas posetio grad. Sa vama smo posjećivali u više navrata, sećate se da smo letos i sa šefom delegacije Evropske unije Semom Fabricijem obišli radove. Mogu da pohvalim izvođače, da se zahvalim i Zavodu zaštitu spomenika kulture i ljude koji su iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj koji su pratili ovaj projekat. Zadovoljstvo mi je da kažem da je ovaj projekat finansiran mahom iz sredstava Evropske unije, iz prekograničnog programa Evropske unije i da je preko 300.000 eura donacije. Ukupan vrednost radova je negde oko 400.000 eura, a naravno učestvovali smo i mi prateći izradu projektno-tehničke dokumentacije, učešće u finansiranju radova i nadzor. Nadam se da će ova tvrđava zaživeti potpuno novim životom, da će biti jedan doprinos novoj turističkoj ponudi grada. Pozivam sve Piroćance, pozivam ljude koji dolaze u Pirot iz turističkih razloga, naročito iz susedne Bugarske, da uživaju u ovom prelepom prostoru, da uživaju u parku ispred, da uživaju u samoj tvrđavi i hoću da najavim i izrazim nadu da ćemo još više novca uložiti u narednom periodu u ovu tvrđavu jer želimo da je opremimo, odnosno da dodamo sadržaje koje fale modernoj turističkoj ponudi kakvu grad želi da ima.